Za sve fanove jazza i bluza uživajte u vrhunskim izvedbama poznatih izvođača na 9. OK festivalu u Šibeniku uz karte po promo cijenama samo na Crnom jaju već od 50 kuna. Expert bicikli samo na Crnom jaju. Odaberite između 4 vrste bicikla mountain bike ili city bike u Expertu u Zagrebu uz nevjerojatnih 40% popusta. Saznajte više na crnojaje.hr.